Ovo je Al Jazeera Lijep pozdrav iz studija u Sarajevu. Ja sam Saša Delić. Zenica decenijama opisivana i važila kao privredni centar Bosne i Hercegovine, sjedište Zeničko-Dobojskog kantona ima oko 111.000 stanovnika. Ali od nove godine gotovo da nema javni prevoz. Zenička glavna autobuska stanica je blokirana, autobusi javnog preduzeća Zenica Trans ne voze. Vozila privatnih firmi putnike primaju mimo stanice. Dio radnika je Zenica Transa štrajkovao je glađu. Od nadležnih se traži rješenje, kako za ovu javnu firmu, tako i za prevoz u zeničkom kraju. U međuvremenu stižu različite informacije zašto je došlo do kolapsa javnog prevoznika. Treba li Zenici Zenica Trans? Da li je to preduzeće namjerno ugušeno? Misle li opšte nosioci političkih funkcija na potrebe građana? I jesu li oni samo žrtve političke borbe na višim nivoima? Neka su pitanja na koje ćemo pokušati odgovoriti u ovoj emisiji. Naši su gosti Dijana Bešić, predsjedavajuća gradskog vijeća grada Zenica, Mirsad Helek, savjetnik gradonačelnika Zenice za komunalne djelatnosti i infrastrukturu. Hvala lijepo što ste s nama, dobrodošli. Prije razgovora da pogledamo kako sve to izgleda u Zenici, najprije slika sa stanice. Dakle, radnici javnog preduzeća Zenica Trans prije 14 dana obustavili su rad i blokirali autobusku stanicu nakon što im je Poreska uprava Federacije Bosne i Hercegovine blokirala račune. Zbog toga nisu primili 3 plate i ne mogu sipati gorivo u vozila, kažu. No, osim toga, radnici Zenica Transa navode da će u petak nastaviti sa radom ako Zeničko gradsko vijeće u budžetu obezbedi sredstva za ovu kompaniju. Mi smo u toku jučerašnjeg dana počeli sa pripremama autobusa da ukoliko se bude donijeli pozitivni zaključci, to jest usvojio budžet i amandmani, amandman ovaj veza za Zenica Trans, tako da bi mi u petak odmah izašli na ulice i počeli raditi. U četvrtak mi zaposleni Zenica Transa i pozivamo ovom prilikom sve simpatizere Zenica Transa, sve ljude dobre volje, sve ljude kojim je ovaj Zenica Trans nešto znači i sve ljude koji namjeravaju da koriste na sutra naše usluge, da nam se pridruže pred općinom u 10 sati, kako bismo dali do znanja vijećnicima i gradonačelniku da se mi zaista ne šalimo. Ukoliko bude ishod gradskog vijeća u onom pravcu, znači usvajanjem budžeta i uvrštavanjem Zenica Transa u taj budžet, mi automatski krećemo sa radom. Ukoliko se to ne desi, ukoliko gradonačelnik na neki svoj način, a već viđen do sad, pristupi opstruiranju donošenja tog budžeta i uvrštavanja Zenica Transa u taj budžet, mi ćemo izvršiti blokadu općine. Ministar unutrašnjih poslova Zeničko-Dobojskog kantona Dario Pekić rekao je da nikada neće dozvoliti angažman policije na iznemogle radnike. Tako nije došlo do deblokade stanice koju je ranije najavio gradonačelnik. Prije svega, gradonačelnik jednog grada nije egzekutor. U ovoj državi postoje zakoni, postoje nadležnosti. Za to je nadležno MUP da pruži asistenciju. Ja, gradonačelnik grada Zenice, koji je jedini, kao i ostali gradonačelnici, jedini ovlašten da predlaže budžet, ikad bez sanacionog plana više pare daje. Jedino šta, odavno smo to predvidjeli, oni nisu dobili plaće oktobar, novembar, decembar. Grad, ja sam spreman to da uvrstim u budžet, da dobiju te 3 plaće sa kompletnim doprinosima. Evo tako dakle izgleda u Zenici. Razgovarat ćemo u nastavku. Da krenemo, gospođo Bešić, ova situacija koju smo vidjeli u gradu, šta vam pokazuje? Zapravo postavlja se pitanje, treba li Zenici Zenica Trans? Pozdravljam gledalce Al Jazeere. Hvala vam što ste me pozvali u ovu emisiju. Iskoristit ću priliku vrlo kratko da svim sugrađanima pravoslavne vjeroispovijesti čestitam pravoslavnu Novu godinu. Što da vam kažem o situaciji o Zenici? Svakako da nam treba javno preduzeće Zenica Trans. Zašto nam ne bi trebalo? Tu preduzeće postoji, mislim, i 70, ako ne i više godina. Ja sam rođena Zeničanka, odrasla sam uz Zenica Trans. Javna preduzeća se i zovu javna zbog toga što ona znači pomažu građanima grada u kojem se nalazi, a isto tako grad mora pomoći tim preduzećima. Gradonačelnik je spomenuo nadležnosti. Pa ja bih sada napomenula gradonačelnika, a i gledaoce koji možda nisu upoznati, da vlast u gradu čine gradonačelnik kao izvršna vlast i gradsko vijeće kao predstavnički organ lokalne samouprave. Predstavnički organ lokalne samouprave, odnosno gradsko vijeće, se izričito izjasnilo da treba i da hoće pomoći Zenica Transu. S tim u vezi... Kom da neće?
Ko je odgovoran? Koga držite odgovornim? Držimo odgovornog gradonačelnika. Znači, da je gradonačelnik ispoštovao zaključke gradskog vijeća, preduzeće se ne bi našlo u ovakvoj situaciji sad pred Novu godinu, jer su naši zaključci predviđali jedan iz jula 2019. da se u budžet za 2020. godinu planiraju sredstva za otplatu duga preduzeća Zenica Trans. Naš drugi zaključak iz avgusta je bio da se Zenica Transu pomogne interventnim sredstvima u iznosu od 400.000 maraka i 4 mjeseca, septembar, oktobar, novembar i decembar, po 150.000. Je li se to desilo? Ne. Gradonačelnik je taj zaključak iz avgusta sporio. On možda nije bio pravno najbolji formulisan, ali on je u zakonskom roku od 3 dana podnio inicijativu da gradsko vijeće stavi van snage zaključak. O tome se raspravljalo na narednoj sjednici u septembru 2019. i gradsko vijeće nije stavilo van snage zaključak, izmijenilo ga je u tom smislu da se sredstva trebaju isplatiti iz rebalansa budžeta. Da, čujemo sada ured gradonačelnika. Dakle, pozvali smo i samog gradonačelnika u emisiju, no jutros je odbio gostovanje, odnosno opravdao. Zato je gospodin Heleg s nama u studiju. Zašto, evo, čuli smo, gradsko vijeće ima svoje zaključke, gradonačelnik ih nije ispoštovao. Kako vidite ovu situaciju? Dakle, govori se da je gradonačelnik odgovoran. Hvala na pozivu. Pozdrav vama i gledalcima vaše televizije. Ja situaciju vidim tako što ja i gradska uprava na način da nama treba Zenica Trans, nama treba javni prevoz, ali treba javni prevoz koji će biti na nivou da imamo dobar javni prevoz, da imamo dobra vozila u tom javnom prevozu, da imamo radnike koji su zadovoljni i da imamo preduzeće koje se bavi tom komunalnom uslugom koje je samoodrživo. To nije Zenica Trans? Ne. Zenica Trans to nije. Zenica Trans to dugo nije. Nažalost, nije bilo želje, snage da se puno ranije uhvatimo u koštac s ovim problemom na način da nađemo rješenja koja će omogućiti da Zenica Trans bude javno preduzeće koje će biti samoodrživo. Koga vi držite onda odgovorom? Gospođa Bešić kaže odgovor je gradonačelnik. Svi oni koji su bili vezani za javno preduzeće snose dio odgovornosti. Snosi management, snose radnici koji su na način da su tužili preduzeća za plate koje su zaradili ili koje im nisu isplaćene, da su te svoje plate naplatili sudskim putem. Dakle, moglo je biti, odnosno trebalo je tražiti neki način kako da se njihove obaveze koje su zaradili i koje su takve kakve jesu da im se stvarno isplati, ali na način da se te obaveze ne pojave kao kamen oko vrata tog preduzeća. I gradska i gradsko vijeće u nekim ranijim sazivima je donosilo odluke koje su imale za cilj poboljšanje situacije u Zenica Transu. Međutim, sve te odluke su bile odluke, da kažem, kratkog daha ili kratkoročne. Dakle, nisu bile dugoročne na način da donesu rezultate da to preduzeće bude samoodrživo. I ovo što se sad predlaže je u stvari kratkoročna mjera koja će omogućiti radnici dobiju neke svoje plate da počnu sa radom. Međutim, neće to dovesti do toga da mi imamo javno preduzeće koje će dugoročno biti javno preduzeće koje će biti održivo. Ne samo Zenica Trans. Sva javna preduzeća koja radi, koje obavljaju tu javnu funkciju, moraju biti ustrojena, moraju biti organizovana tako da ona budu samoodrživa. Da budu samoodrživa. Gospođo Bešić, zbog čega onda nisu dugoročne odluke donošene, nego čujemo gospodina Helega kratkoročne? Šta biste ova odluka, ovo što ćemo mi sada uložiti, zajednički amandman, većina stranaka u gradskom vijeću je 3 miliona. To je na osnovu onoga što su od nas tražili članovi sindikata, što je njima neophodno potrebno da bi poslovali bez problema u naredne 2 godine. Nuđeno je i na sjednicama gradskog vijeća i u pismima, dopisima gradonačelniku da se isplati glavnica duga prema poreznoj upravi, jer u tom slučaju se opraštaju kamate. A same kamate su, mislim, 2 miliona čak i više. Međutim, gradonačelnik se nikad nije odazvao na dopis porezne uprave. A u drugom preduzeću, recimo, mi smo imali javno preduzeće grijanje, imamo ga, hvala Bogu, i danas, koje je prije nekoliko godina bilo u sličnoj situaciji, imalo je jako veliki dug, porezni dug, i onda je u dogovoru sa gradonačelnikom tadašnjim i gradskom upravom podignut kredit, komercijalni kredit gdje su kamate puno manje,
Grad je bio garant za otplatu kredita i to preduzeće danas savršeno funkcioniše. Znači, Zenica Trans, ja sam sigurna i sve moje kolege vijećnici koji ovo radi već pola godine pomažu radnicima Zenica Transa, da se to preduzeće može oporaviti i stati na noge, ali treba da se želi da se pomogne preduzeću. To je sad veoma upitno. Druga stvar, priča se da su to pokrali neki tamo bivši menadžmenti. Evo, zaključak gradskog vijeća, stav 5. Zadužuje se Skupština i menadžment javno-komunalnog preduzeća Zenica Trans prevoz putnika DD Zenica da sva eventualna saznanja o postojanju kriminalnih radnji prijavi tužilaštvu ZIDU kantona. Skupština preduzeća je gradonačelnik. Ovaj zaključak je od 23.7.2019. Kogod ima saznanja, on je morao, bio je obavezan na osnovu ovog zaključka da podnese krivične prijave. Zašto da pričamo? Pokrao ovaj, pokrao onaj. Što znači da još jedan zaključak nije ispoštovan? Ma nisu ispoštovani mnogi zaključci. I da vam kažem, ja moram dodati, ja sam uz radnike i uvijek ću biti. Ne može se imputirati da su radnici uništili svoje preduzeće. To je nemoguće. Znači, imamo neispoštovane, dosta stvari je ovdje, gospođa Bešić rekla, imamo neispoštovane zaključke. Imamo ovu situaciju sa poreskom upravom, sa poreskim dugom koji također nije realizovan. Čuo sam negdje gradonačelnik u izjavi koji mediji tačno prenose, ako uplatimo porez, ide to u Sarajevo. Ja ne bih uopće bavio se analizom ko je i na koji način doveo preduzeće u stanje u kojem se danas nalazi. I stalno govorim da postoje strukture koje trebaju da se bave tim poslom. Ako postoji nekakva saznanja, postoje strukture koje trebaju da se bave tim poslom. Poreski dug je realan dug. To je ono što je, nažalost, rezultat poslovanja preduzeća u proteklim godinama. Dakle, management uprava su vjerovatno našli za kao najbolje rješenje da opstane i preduzeće na nivou na kojem je opstalo na način da ne uplaćuju svoje obaveze na vrijeme. Mi sad imamo takav problem kakav. Hoće li im poreski gradu dug, poreski dug. Poreski dug nije problem grada, odnosno nije obaveza grada, nego je obaveza preduzeća. Jedno od mogućih rješenja jeste da se uplati porezni dug. Ja sam imao sastanke i moje kolege. Imali smo nekoliko sastanaka sa radnicima u posljednje vrijeme. Mi smo kao gradska uprava ponudili dva rješenja koja, nažalost, nismo našli sagovornike koji bi željeli da argumentirano, otvoreno analiziramo predložena rješenja i da vidimo šta bi eventualno tim rješenjima koja smo mi predložili, šta radnici, šta menadžment, sindikat i menadžment smatraju eventualno manjkavim, šta bi trebalo da se dopuni, šta bi trebalo da se doradi, da bi ta rješenja išla u implementaciju. To su rješenja koja su namijenjena dugoročnoj finansijskoj stabilizaciji Zenica Transa kroz reorganizaciju firme i načina poslovanja. Mi smo na sastancima s tim radnicima dobili i njihov prijedlog i gradonačelnik je stalno tražio i ponavljao da gradska uprava, kad već ta dva rješenja nisu prihvaćena, tražio je da management, vijećnici, gradsko vijeće, da eventualno da neke druge moguće solucije, moguća rješenja za problem Zenica Transa. Uvažavajući činjenicu da mi želimo javni prijevoz, da mi želimo gradski prijevoz, da mi želimo to preduzeće i da želimo te radnike da obavljaju svoj posao na način da budu zadovoljni i oni i građanstvo. Sad je taj... Ali čini se da niti dogovora, niti rješenja nema. Vam se čini da kao da organi u Zenici ne sarađuju, da se prepustilo, ali ja sad ne znam kome, da odluči o Zenica Transu. Zenica Trans treba biti rješenje gdje sve strane koje su uključene u davanje rješenja moraju da nađu zajednički stav, zajedničko rješenje. Dakle, prije svega to se odnosi na gradsku upravu, na management i sindikat u smislu rješenja koje će odgovarati i Zenica Transu, odnosno radnicima u smislu načina organizovanja preduzeća, u smislu načina funkcionisanja preduzeća, gradskoj upravi u smislu organizovanja te komunalne djelatnosti da bi građani bili
zadovoljni sa gradskim prevozom i naravno gradsko vijeće koje će potvrditi, prihvatiti i stati za takvog rješenja. To je ono što je potrebno da bi mi imali takvo rješenje. Gospođo Bešić, u svom trenutku čini da će rješenja biti ljudima u Zenici koji gledaju, radnicima Zenica Trans. Šta se može reći? Da li je sudbina ovog preduzeća da se gasi ili će ipak biti nešto doneseno? 16. također, dakle preko sutra, sjednica od koje, čuli smo i radnike, dosta očekuju. 16. je sjednica gradskog vijeća na kojoj će se razmatrati po sadašnjem planu prijedlog budžeta za 2020. Već sam rekla da smo mi uložili amandman u ovoj amandmanskoj proceduri, znači sve legalno, sve po zakonu. Ukoliko gradonačelnik povuče budžet ovaj put, a on ga je već povukao 26.12. jer mu se nisu sviđali amandmani vijećnika, ako to uradi ovaj put, on će definitivno pokazati da je on taj koji uništava ovo preduzeće. Gospodine Heleg, hoće li gradonačelnik povući budžet ovaj put? Ne znam da li će gradonačelnik povući budžet. Ono što znam, šta mu savjetujete? Ono što znam jeste da je u tom budžetu predviđen ponovo način rješavanja trenutnih problema radnika i prijedlog na koji se mi stalno vraćamo, hajde da riješimo Zenica Trans sistemski. Dakle, rješenje Zenica Transa nije da mi prebacimo i upumpamo određenu količinu novca ukoliko ne vidimo da će taj naš potez koji napravimo donijeti do poboljšanja dugoročno gledajući. Gradska uprava je kroz gradski budžet 2019. izvršila uplatu od 400.000 maraka Zenica Trans, 2018. 500.000 maraka. Dakle, to su sredstva koja su već iz strane gradskog budžeta uplaćena tom preduzeću da bi mu pomogli, da bi dali nekakav podstrek stabilizaciji u tom preduzeću. Međutim, nažalost, situacija, ovo što mi sad vidimo, trebamo činjenice pogledati takve kakve jesu. Imamo situaciju da ja nisam apsolutno uvjeren da će samo finansijska injekcija na takav način dovesti do toga da mi imamo javno preduzeće koje će biti dugoročno ekonomski održivo. To je najvažnija stvar. Hajde da nađemo rješenje. Takav program sanacije nije program od mjesec, od šest mjeseci godina. To je program koji je od 4, 5 ili više godina. Hajde da nađemo rješenje koje će omogućiti da mi imamo takvo preduzeće kakvo želimo. Od koga to zavisi, hoćete li ga naći? Pa zavisi prije svega od ljudi koji će stati za takvog rješenja. Rekao sam da prije svega to zavisi od rješenja koje će da zadovolji potrebe radnika, koje će zadovolji potrebe građana gdje gradska uprava želi da ima prevoz koji će biti redovit, koji će biti funkcionalan sa voznim jedinicama koje su odlične i da istovremeno imamo održivo preduzeće. Jer to održivo preduzeće... Da li vas neko politički blokira? Ne. Imamo ono što blokade o kojima pričamo su blokade zbog toga što gradsko vijeće sa svojim odlukama, sa svojim zaključcima ne pridonosi onome što mi stalno ponavljamo, a to je želimo ozbiljan program sanacije. Mi smo ponudili rješenje koje kaže to je finansijska stabilizacija i dugoročni program stabilizacije stanja u preduzeću. Dobro, vi govorite sve vrijeme o dugoročnom. Čuli smo gradsko... I mi govorimo o dugoročnom, naravno. I mi smo zato da tu dugoročno... Blokirate li onda ured gradonačelnika? Mi ne blokiramo ništa, molim vas lijepo. Ja ću još jednom se pozvati na zaključke koje je donijelo gradsko vijeće. Kad gradonačelnik ispuni svoju zakonsku obavezu, a to je da izvršava odluke gradskog vijeća, onda može razgovarati sa nama o nečem drugom. A dotad vrlo teško je razgovarati. A ko će nama to reći? Ko će to nama? Jednostavno, gradska uprava nas nije ubijedila da su to prava rješenja za Zenica Trans. Zašto bismo mi izglasali nešto u što nismo sigurni da će biti za dobrobit građana, a pogotovo radnika Zenica Transa? Ja ću se opet vratiti na zaključak. Zadužuje se Skupština javno-komunalnog preduzeća Zenica Trans prevoz putnika, to je gradonačelnik, da u saradnji sa menadžmentom preduzeća formira ekspertnu grupu koja će sačiniti plan revitalizacije preduzeća sa prijedlogom rješenja i isti dostavi gradskom vijeću na razmatranje u roku od 30 dana, to je bilo 23.7. Takav plan gradskom vijeću nije nikad dostavljen. Gospodine Heleg, htjeli ste reći? Takav plan dostavljen gradskom vijeću u avgustu mjesecu u formi prijedloga. Na taj plan mi nismo imali nikakve pismene primjedbe, dopune, sugestije od strane menadžmenta, od strane sindikata. Nismo imali
na raspravi koja je vođena na gradskom vijeću, nismo imali konkretna pitanja u smislu kako to da se, kako taj prijedlog da se usavrši, da se poboljša. Bila je varijanta i da taj prijedlog koji smo pripremili da ide u formi nacrta u javnu raspravu, i to je bilo moguće rješenje. Međutim, stav gradskog vijeća je bio takav da se taj prijedlog odbija bez bilo kakvih konkretnih stvari, šta je to što bi konkretni prijedlog, a šta je to što bi u tom prijedlogu trebalo da bude popravljeno, poboljšano, promijenjeno. Mi imamo problem radnika koji, osnovni problem radnika koji je vezan za neuplaćeni penzioni staž, jedan od stvari koje opterećuje poslovanje preduzeća. Imali smo prijedlog koji, ponovo naglašavam, koji je došao od radnika, da rješavanjem tog problema uvezivanja staža, oni smatraju da je problem Zenca Transa riješen u smislu šta god da se desi. U predlogu koji smo mi dali je to bilo predviđeno, dakle, rješavanje uvezivanje staža i rješavanje radno-pravnog statusa radnika. Bilo je predviđeno. Da, no očito od toga nema ništa. Čuli smo među građanima u Zenici i među radnicima da kažu žrtve smo političkih igara i na višim nivoima. Dakle, na jednoj strani gradonačelnik koji je kao nezavisni kandidat izabran na izborima, gradsko vijeće, kanton. Gospođa Bešta. Gradsko vijeće, ja odgovorno tvrdim, nikad nije odbilo neku odluku koja je u interesu svih građana. Znači, tad nije bilo ni većine, ni manjine u gradskom vijeću. Pa su takve, recimo, odluke o subvencioniranju grijanja za socijalne kategorije, takve su odluke o prodaji putem licitacije zemljišta u radnoj zoni 1. Mi smo svi svjesni da je potrebno uvoditi privatnike i investitore da bi se otvarila radna mjesta i more takvih odluka. Ovo je nešto u što mi imamo neku sumnju da se to ciljano radi, jer ovo predugo traji. Kako mislite ciljano radi? Pa ciljano, kao da neko hoće da uništi to preduzeće. Da bi se šta? Privatnicima dodijelilo? Da bi se uvelo privatno, jeste. Da vam kažem, ko to dobro, imate li onda tu sad ne mogu ja, sve je to već u tužilaštvu. Izuzimanje autobuske stanice, ako ste upoznati s tim, znači zgrada autobuske stanice izuzeta iz vlasništva javno-komunalnog preduzeća Zenica Trans, nedavno, prije nekoliko dana, je sve to podnijeta je krivična prijava tužilaštvu, jer smatraju da po zakonu to nije urađeno. Smanjila se vrijednost, znači, imovine Zenica Transa. Šta smo mi trebali? Gradski vijećnici da čekamo da se zaključa Zenica Trans, da ode u stečaj, da ljudi ne mogu imati ni penzije, jel, nikakav staž, uplaće ništa, odnosno da drugim riječima mi na neki način pokradimo državu. Ti porezi idu u državi. Da. Imamo evo još 2,5 minute do kraja. Recite, gospodine Heleg, i ovo pitanje, dakle, građani kao da li vi osjećate u uredu gradonačelnika da ste žrtva nekih političkih igara na političkih previranja zbog različitih političkih opcija? Pa, nažalost, mi nemamo rješenja koja su davno mogla biti profesionalno donesena. Mi smo došli u situaciju da se pravi socijalni problem od Zenica Transa, a ne trebamo gledati kao socijalni. Socijalni aspekt tog problema je jedan aspekt tog problema. Osim toga imamo ekonomski aspekt koji je čisto ekonomski, kako da imamo preduzeće koje je državu, i imamo komunalni aspekt. I mi gledamo rješenje problema uvažavajući sva tri aspekta. Apsolutno ne želimo da uništimo Zenica Trans. Apsolutno ne želimo da Zenica Trans propadne. Da se pogoduje privatnicima? Mi nismo ponudili prodaju preduzeća privatnicima. Ponudili smo privatno javno partnerstvo. Dakle, kroz taj oblik promjene strukture u preduzeću ostaje obaveza da preduzeće završi sve obaveze prema radnicima u smislu onoga dugova prema poreznoj upravi. Ostavili smo ulaganja koje moraju da se ostvare da bi se podigao i nivo usluge koje se obavlja i nivo na kraju krajeva radnih uslova u kojima radnici funkcionišu. Ostavili smo mogućnost ulaganja u, odnosno tražili, to je bila obaveza, ulaganja u podizanje statusa autobuske stanice. Dakle, mi smo željeli da zadržimo preduzeće ovako, ne ovako kako je, samo uz promjenu statusa i uz njegovo poboljšanje, uz kontrolu cijena. Bilo je i pitanje oko toga da mi hoćemo da uvedemo privatnike i komentari, da mi hoćemo da uvedemo privatnike, da ćemo promijeniti cijenu karata. Dakle, mi imamo mehanizme da kontrolišemo tu cijenu komunalne usluge. Da. I ono što se sad desilo, kad smo po zakonu bili obavezni da uvedemo licencirane prevoznike da preuzmu te linije, jer se više od 10 dana nije odvio saobraćaj, dakle, na svim tim linijama cijene su iste onakve kakve su bile. Dobro. Dok je vođao Zenica Trans. Evo, nadamo se da će se nešto pozitivno promijeniti. Vrijeme za emisiju je isteklo. Hvala lijepo što ste došli u Sarajevo da govorimo o problemima u Zenica Transu. Dakle, u studiju Dina Bešić i Mirsad Heleg. Ova emisija, poštovani gledalci, ja ću da podsjetim uvijek i na portalu, a on je balkans.aljazeera.net. Hvala na pažnju.